Mi smo na današnjoj sjednici vlade problematizirali jednu od obaveza koju smo praktično uspostavili prije nekog vremena sa vladom Republike Slovačke i potpisao ugovor sa UNDP-em. To je praktično tripartitni ugovor, vlada kantona, vlada Slovačke i UNDP kao implementator projekta. Mi smo se tu obavezali da ćemo uložiti iznos od 500.000 konvertibilnih maraka na ime izgradnje kuhinsko-tehničkog bloka. Ja ga tako zovem, možda on ima neko stručnije zvanje, ali kada smo mi danas praktično podržali ovu realizaciju, ušli smo u onaj finansijski sami vrh te aktivnosti, sad očekujemo da reagira s druge strane jedan od ova tri potpisnika, to je vlada Slovačke, tako da bi UNDP mogao, raspisujući tender, pristupiti izgradnje tog objekta. Šta time dobiva kantonalna bolnica, to je iznos od 500.000 konvertibilnih maraka, praktično će se iz jednog dijela objekata iseliti postojeći kapaciteti za grijanje, postojeći kapaciteti kuhinskog karaktera, mislim da je pitanje i vešaraje i tako dalje, i to će sve izmisliti na jednu drugu lokaciju, tako da bi se na postojećoj lokaciji stvorili dodatni prostori za neke druge namjene za koje planski bude se odredila rukovodstvo, upravljačka i rukovodna struktura kantonalne bolnice. Cijenim da smo ovime dali dodatni poticaj za branšu zdravstvene zaštite, i naravno da je vlada u tom pogledu istrajna. Ono što sve budemo dalje mogli da radimo u kontekstu zaštite izbrinjavanja građana na prostoru Unsko-sanskog kantona, dobivat će i polako, sigurno, jednu međunarodnu dimenziju, jer smo mi već završili razgovore sa jednom prestižnom klinikom iz Zagreba, to je jedna među prve tri u Evropi, to je klinika Sveta Katarina, tako da ćemo imati vrlo brzo na svom potpisivanju ugovora sa ovom institucijom i moći ćemo pojačati u kvalitativnom smislu te zdravstvene usluge. Ovo je danas, da kažem, bila finalizacija jednog procesa kada smo imali prednacrtnu pa nacrtnu formu, sad smo došli do opcije prijedloga zakona o značajnim datumima, događajima i ličnostima kojima smo nakon dugogodišnjeg intenzivnog potraživanja sa terena praktično završili tu priču i usmjerili, pored ostalih, i ovaj dokument prema Skupštini koja će ga razmatrati. Cijenimo da smo kvalitetnim angažiranjem raspoloživih resursa, provođenjem javnih rasprava itd. došlo do jedne zadovoljavajuće forme koja će biti definitivno izbrušena na sjednici Skupštine Unsko-sanskog kantona i onda ćemo moći jednostavnije postojeće iznose sredstava za ove namjene opredjeljivati, gdje će se praviti jedna precizna distinkcija, jedna razlika u obilježavanju pomenutih aktivnosti i ličnosti. Biće to sve organizirano u kapacitetu Ministarstva za pitanja boraca, ratnih vojnih invalida i nadležnih državnih organa. Naravno, država se mora brinuti o tome, država će formirati po potrebi organizacione odbore, određivati iznos sredstava koji će pratiti te konkretne aktivnosti i cijenim da ćemo i na ovaj način pomenutu oblast dovesti u nivo koji će omogućiti sprečavanje raspanja novca, kojega inače imamo malo, i nama se dešava da ne možemo više ići za tim da udruženja, bez obzira kojeg predznaka, organiziraju te priredbe. Svi članovi boračke populacije će uredno dobivati pozivnice, imat će svoja mjesta gdje će sjediti, bit će pozivani itd., ali će neke državne, druge institucije raditi na obilježavanju tih događaja, ličnosti, datuma itd. Ne samo paralelizam, nego ćemo obezbijediti i jednu realnost. Mi svi koji smo bili učesnici rata smo već 20 godina stari. Jedan dio populacije iz različitih razloga, neko ne vidi, neko slabo čuje itd.
ali moramo se opredijeliti kao ovim ovakvim modelima rada da ne bude više dupliranja procesa, da se svim tim procesima na prostoru cijelog kantona da dužna pažnja. Mi ćemo sve one aktivnosti kojima se obilježavaju značajni datumi, događaji, ličnosti na državnom nivou, prisustvovati u kapacitetima onih osoba koje su pozvane. Mi ćemo ovo na nivou kantona završavati u tom kapacitetu, a ono ostalo ćemo prepustiti općinama i gradu Bihaću da oni kad vide koji se događaji ličnosti i datumi obilježavaju, da onda oni preuzmu onaj ostali dio. Tako da ćemo moći ukomponovati sredstva. Do sada smo imali jednu situaciju koja nije bila dobra, to smo prepoznali, želimo da to pojednostavimo, pa se za jednu te istu manifestaciju traže sredstva sa nivoa općine ili grada, pa onda sa nivoa ministarstva, pa sa nivoa vlade, pa sa nivoa premijera, pa skupštine, onda se tu formira 4-5 izvora sredstava koja odvuku praktično pažnju u nekom drugom pravcu i na ovaj način želimo tu oblast da uredimo, da ona bude funkcionalna, da bude maksimalno pravična. Dva ministarstva za pitanje boraca, ratnih vojnih invalida, te poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva su, izražavajući kroz puni senzibilitet vlade, jedan stav su formirali da treba i na ovaj način pomoći boračkoj populaciji. Bez obzira na ono što je definirano kroz zakon o pravima boraca i ratnih vojnih invalida, kao i dopunski zakon o tim kategorijama stanovništva. Hvala ovim svima ljudima koji su učestvovali u identificiranju problema i oni su sada praktično na jednom tragu da pomognemo maksimalno svim pripadnicima boračkih populacija. Radi se o tome da su oni bili usmjereni na funkcionalnost ministarstva za pitanje boraca i ratnih vojnih invalida, a onda se čekalo dugo vremena da se sredstva koja se ostvare po osnovu pretvorbe poljoprivrednog u građevinsko zemljište da se aktiviraju, u međuvremenu prestane dejstvo, odnosno istekne važnost građevinske dozvole i onda opet nigdje. Sada smo to spojili dvoje i reakcija između ova dva ministarstva će ići u korist boračke populacije, tako da tu jedan bespotrebni prazni prostor popunjavamo upravo sadržinom ovoga sporazuma, od kojega će pripadnici boračke populacije, oni koji su u toku rješavanja svojih problema, vrlo brzo osjetiti jednu kvalitetnu korist. Saglasnost na ova dokumenta su dali svi relevantni činioci, Ministarstvo finansija, pravobranioci itd. I mi smo evo danas donošenjem odluke da se da saglasnost na ovaj sporazum koji je potpisan 7. aprila tekuće godine, da se može praktično primjenjivati. Naravno, konzumenti ovoga sporazuma su oni koji imaju trenutno problem sa, ajde kažem, ovom problematikom, pretvorbom poljoprivrednog u građevinsko, zatim izgradnjom porodičnog stambenog objekta itd. I to je nešto što praktično je dio jedne planske naše aktivnosti da imamo boračku populaciju sa nultom stopom reprezentativnosti. Kad to kažem, mislim na sljedeće. Polako se krećemo ka tome. Zašto polako? Zato što nije moglo biti izvršeno zbog silne obveze prema 11., 12., 13., 14. godine kad smo došli 12. februara na dužnost članova vlade. I sad želimo da one budu u prioritet. Znači, nulta stopa prioriteta je za boračku populaciju. Jedan od preduslova je upravo i ovaj dokument. Tako da oni koji budu sada, sam treba malo strpljenja da to zaokružimo, koji budu ne samo konzumirali sadržaj ovog sporazuma, nego i one ostale elemente, šta je znam, priključak na struju, priključak na vodu itd., njih ćemo polako stavljati u
prvi plan i okrećemo maksimalno tu priču u korist boračkih populacija. Naravno, ono što možemo uraditi, to je u kontekstu naših objektivnih okolnosti. Šta to znači? Mi imamo negdje oko 260 miliona duga, od koje najveći dio ide na ova kreditna sredstva, oko 65 miliona, oko 69 miliona je pravosnažnih sudskih presuda, dodajemo zatezne kamate, to još neke druge stvari penje gore u visine, a naš budžet je projektovan na 216 miliona. Znači, dužni smo ne samo jedan, nego i više od jednog kantonalnog budžeta. Sve ovo što mi sad činimo u kapacitetu vlade, jeste da dimenzioniramo ove procese na jedan drugi način, da smo ovladali problematikom minusa u budžetu i znamo da nam je rješenje u tome da idemo prema prihodovnoj strani, ali ne samo kao teorijski modus. Mi to i praktično čini. Evo, trenutno je na obuci, uzeti samo taj primjer, u Njemačkoj, u Stuttgartu, 50-ak ključana koji su otišli zbog obuke, odnosno do obuke za rad u fabrici pločastog namještaja, fabrici koja će ubrzo biti instalirana pod firmom Prevent DOO Ključ. Ona će biti instalirana u ključu. Pa još ima tu nekih stvari, ali ja hoću da kažem da smo u startu ovako zadovoljni, bar smo smirili neke ključne financijske nepogode, ovladali njima i znamo gdje i kako i koliko treba, u kom pravcu ići. Naravno da je najveći problem, i tad smo to konstatovali 12. februara prošle godine, korupcija, žestoko se obračunavamo sa tim. U ovim kapacitetima koje imamo sada, ja pozivam građane da nam pomognu dodatno, jer smo imali već dobre pomoći od građana, samo onaj ko je dovoljno hrabar da izađe sa tom pričom, on će uspjeti zajedno uz našu pomoć da se i mi toga tereta rasteretimo. Jer nije jednostavno obezbijeti za jednu platu 10,5 miliona mjesečno za 6.100-200 ljudi. To je uz sve ostale obaveze koje stoje pred nama. No, nema prostora za žaljenje, nema prostora za, onaj što mi kažemo, luft u djelovanju. Evo, danas smo završili ovu sjednicu, naredna je već u srijedu, ona naredna je u petak i to je tempo koji držimo. To je bila negdje 106. sjednica po redu. Čitava vlada u proteklom mandatu je održala 200 sjednica za 4 godine. Ja ne brojim našu aktivnost preko broja održanih sjednica, nego preko onoga sadržaja koji mi intenzivno tretiramo.